Assalamu alaikum, poštovani gledalci televizije Sandžak. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Merdžan. A večerašnja epizoda posvećena je postu i najlepšoj noći u mjesecu Ramazanu, noći Lejlatul Kadr. Moj večerašnji gost, uvaženi dekan Fakulteta za islamske studije, Hafiz dr. Almir Pramenković. Assalamu alaikum, profesore, i dobro mi došli. Alaikum salam, bolje vas našao. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i odazvali se mom pozivu. Hvala na pozivu i drago mi je da učestvujem u vašoj emisiji. Profesore, s obzirom da odbravimo ove posljednje dane Ramazana, šta je poruka samog posta? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rusulihi alladhina astafa wa ala khatamihimul mujtaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Omen bihi muqtada fahtada. Neka neizmjerna hvala uzvišenom gospodaru svih svjetova, milostivom i samilosnom, koji stvori nebese bez stubova. Neka mu je hvala na svim blagodatima koje podari čovječanstvu, a neka mu je posebno, iskreno i nada se hvala što nam posla Kur'an i Kerim, kojeg učini da bude uputa i spas za one koji su bogobojazni i one koji razuma imaju. Neka je salavat i selam na poslanika Allahovog miljenika, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove sahabe i sve one koji slijede njegov put do dana sudnjeg. Allahume amin. Njemu uzvišenom se zahvaljujemo na svim blagodatima koja nam je podario, kojima nas nebrojano časti, a najveća blagodat i nijemet koji nas Allah Đelešanuhu časti jeste pripadništvo jedino priznatoj vjeri kod njega uzvišenog, dini islamu. Pored ovog nijemeta, uzvišeni nam je podario mnoge druge nijemete. Nijemeti se posebno manifestuju i ogledaju u ibadetima, a jedan od najintenzivnijih godišnjih ibadeta, mjesečnog ibadeta, jeste mjesec Ramazana ili mjesec posta, gdje ljudi se ustežu, abstiniraju od tjelesnih užitaka, od onoga što je zabranjeno, čuvaju se svega što je uzvišeni zabranio i što propisuje post. Odlaze u džamiju, klanjaju i obavljaju namaze, klanjaju teraviju, uče Kur'an, donose salavat na poslanika, odlaze u džamiju, Allahu Đelešanuhu kuće, a kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, meleki bileže imena onih koji ulaze u džamiju, tako da svaki musliman koji očisti svoje srce i ode u džamiju, niči se padajući Allahu na seždu, meleki zabileže na ulazima vrata džamije, meleki stoje bileže njegovo ime i imena onih ostalih koji ulaze. Zato će to biti svjedok vjerniku na sudnjem danu da je bio Allahu Đelešanuhu pokoran. Tako će, osim toga, i ramazanski post svjedočiti za čovjeka na sudnjem danu da je postio, da je bio svjestan Allaha Đelešanuhu, da je bio na tom nivou duhovne i svake druge moralne snage da abstinira i da odustane od onoga što mu Allah Đelešanuhu zabranio. I to je u stvari jedna velika onako ezoterička duhovna moralna poruka posta, da čovjek jednostavno se nauči i trenira, da ga Allah Đelešanuhu na taj način odguji da odustane od hrane i pića, pa kada odustane od nečega što samo stomak traži, hranu i pića, onda će biti u stanju da odustane od onoga što je mnogo veće u toku cijelog života. Zapravo poruka prihvatanja onoga što je Allah Đelešanuhu naredio i odustajanje, napuštanje onoga što je uzvišeni gospodar zabranio. Dakle, nimet islama je najveći, nimet posta Ramazana su najveći nimeti koje Allah Đelešanuhu u vjernicima dao. Zato što nimet ibadeta odgaja čovjeka. Mi smo svjesni da živimo u vremenu duhovne krize, moralne krize, u vremenu grubog materializma, kada se vrednuje samo oni koji imaju, kada se vrednuje samo materija, kada se zapostavljaju duhovne dimenzije, kada se zapostavljaju duhovne bolesti i ljudi sve više vode računa o fizičkim bolestima. Iako islam bodri i podstrekava ljude da vode računa o svom fizičkom zdravlju, ali isto tako Allah Đelešanuhu se kune dušom, zapravo suštinom, esencijom čovjeka, jer ona je pokretačka snaga u čovjeku, ona je osnova
čovjek, jer ona je dio Allahovog dželešanu ruha kojeg je on udahnuo u čovjeku, kojeg čovjek treba baštiniti, čuvati, a ona se može samo baštiniti ukoliko je pokorna Allahu dželešanu i ibadetima. Jer ukoliko čovjek nastoji svoju dušu napojiti nečim drugim, onda je to, kako kaže Imam Gazali, zadovoljavanje, nastojanje zadovoljiti dušu tjelesnim prohtjevima poput čovjeka koji nastoji da svoju žeđ utoli slanom vodom. I što više ispija slanu vodu, on sve više osjeća potrebu za njom i nikada ne može utoliti svoju žeđ. Zato uzvišeni gospodar iz ljubavi prema robovima, prema ljudima, a ne nimalo iz potrebe prema čovjeku, propisuje nam post i ostali ibadete, ali posebno ramazanski post, da se intenzivno u toku godine, mjesec dana, vratimo humanizmu, da se vratimo ljudskosti, da se vratimo sebi iz vrtloga dunjaluka i iz kontradiktornosti dunjalučkog života, da se vratimo u oazu Kur'ana, u oazu Allahu dželešanuhu lada, mjeseca Ramazana. Zato je mjesec Ramazan svojevrsna škola Allahu dželešanuhu koju je on propisao i svaki vjernik je obavezan da upiše ovu Allahu dželešanuhu školu, da posti. Ali onda kada je upiše, važno je da je položi, da položi razred i da prelazi u druge razrede. A kako ćemo znati u kojem smo razredu, budući da smo muslimani i da većina, hvala Allahu dželešanuhu, koliko je primjetno u Čaršiji, Novog Pazara i drugim sandžačkim gradovima, da se, hvala Bogu, dosta posti. Dakle, svi smo upisali ovu Allahu dželešanu škole, ali kako će, da li smo prešli iz razreda u razred, najbolje ćemo vidjeti ukoliko komparujemo, poredimo stanje svoje duše sa prošlogodišnjim mjesecom Ramazanom. Ima oni koji stalno ostaju u prvom ili drugom razredu i ponavljaju ili prelaze u jedan razred, pa onda nekoliko godina ostaju u tom istom razredu ramazanskog posta i stanje svoje duše. Zato je vidimo kako Allah dželešanuhu propisuje i želi da se vratimo sebi i ibadete propisuje. Zato je on uzvišen rekao: "Ja ihenasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladine min qablikum la'allakum tattaqun." O ljudi, obožavajte svoga gospodara, robujte njemu koji vas je stvorio kao što je stvorio one prije vas, kako biste bili bogobojazni. Zapravo, kako biste imali stalnu, permanentnu svijest o svom stvoritelju, Allahu dželešanu. I čovjek dok posti, dok čini druge ibadete, on se vraća sebi, on se vraća Allahu dželešanu. Dakle, to je svojstvo koje je neophodno da čovjek baštini i čuva sa sobom, nosi sa sobom u toku ostali 11 mjeseci, a koje smo uzeli u mjesecu Ramazanu ili smo ga pojačali u mjesecu Ramazanu. Dakle, svijest o Allahu dželešanu, da na svakom mjestu, kada smo u porodici svojoj, kada smo javno u nekom obliku interakcije sa drugima, na poslu, na ulici, bilo gdje, da smo svjesni Allaha dželešanu, da nas on motri i da je svaki najmanji naš dio, čin, akt je zabilježen, da ga meleki pomne bilježe i da ćemo zato biti pozvani i da će, kako uzvišeni kaže, svako pred Allahom dželešanu doći ponaosob. I zato tu svijest nam posebno mjesec Ramazan razvija. Zato Allah dželešanu propisuje post kako bi se izdignuli od ovih dunjalučkih vrtloga i vratili su oazu Islama, oazu Allahu dželešanuhu, njegova posta i njegove riječi, odnosno Kur'ana. Jer kao što je poznato, u čovjeku funkcionišu dvije dimenzije. To je na ljudska, odnosno moralna, uzvišena dimenzija, duhovna dimenzija i s druge strane animalna, životinska dimenzija. I cjelokupni čovjekov život se odvija u svjetlu borbe između ove dvije dimenzije. Šta će kod čovjeka prevladati? Najbolje je vidjeti i najbolje ćemo saznati od toga koliko su ibadeti uticali na nas. Čovjekovo ponašanje, čovjekove riječi koje izgovaraju, ono što krije njegovo oko, ono što krije njegova duša, ono što krije njegovo srce, što on sam zna, ali ono što drugi znaju iz njegovog ponašanja, iz riječi koje on izgovara, su samo rezultat i refleksija onoga što se duboko nalazi i što je u korijenu njegovom srcu i u njegovoj duši. Zato ukoliko ibadet ima utjecaj na nas, ukoliko ramazanski post utiče na nas, ukoliko prelazimo iz razreda u razred u ovoj ramazanskoj Allahu dželešanu školi posta, onda naše ponašanje se razlikuje, ono je mnogo bolje, naše razmišljanje je mnogo bolje, riječi koje izgovaramo su uvijek kod vjernika bolje i to je pokazatelj da kod čovjeka vlada ta duhovna dimenzija. Zato Allah dželešanu ibadet je propisao upravo da ojača tu duhovnu dimenziju kako bi čovjek bio vjernik, stalno svjestan
Allaha Đelešanuhu. I kao što rekao, ovu ramazansku školu Allahu Đelešanuhu posta prolaze svi. I različito ljudi ulaze u ovu školu ramazanskog posta. Razna su stanje duša, koja su uglavnom prema Kur'anu mogu podijeliti u tri vrste. Prva duša jeste nefsun emaratun bisu, kako to Allah Đelešanuhu govori u suri Jusuf. Duša koja čovjeka navodi na grijeh. Dakle, i ta duša ulazi u post. I ta škola, i ta duša upisala ovu Allahu Đelešanuhu školu posta. A to je duša koja ne osjeća potrebu za pokajanjem kada učini grijeh. To znači da je nešto vrlo opasno se desilo toj duši, da je nešto vrlo alarmantno i da tu dušu treba neko da operiše, neko treba da je izliječi. Iako ta duša vodi računa o svojim duhovnim, ili onaj koji nosi tu dušu vodi više računa o svojim fizičkim bolestima, ali ta duša ipak je bolesna. Ona se čovjek se ne osjeća s takvom dušom rahat, osjeća stalno neku tegobu, bolest. Nijedan doktor, nijedan hećim ovog dunjaluka ne može da izliječi, da operiše to dušu. Tu dušu može da operiše samo onaj koji je od sebe udahnuo u čovjeka, a to je on uzvišeni gospodar Allah Đelešanu. Zato je on propisao post kao lijek i kao mehlem za tu dušu, da je osnaži, da dobije tu svijest o Allahu Đelešanu. Zatim druga vrsta duše ili onog đaka koji pohađa ovu školu ramazanskog posta jeste duša levame, duša koja sebe kori, duša koja čini grih, ali je svjesna da ga počini i ona sebe kori, ali ipak nije dovoljno jaka da abstinira, da odustane od činjenja grijeha. I treća duša jeste smirana duša, nefsun mutmainne. Jedna i druga i treća vrsta duše, sve će se one okoristiti od ramazanskog posta. Ali da bi se okoristilo od ramazanskog posta, potrebno je postiti adekvatno, u skladu sa sunnetom Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kako bismo imali post, kako bismo imali pravi post i koristi od posta. Kako kaže veliki islamski učenjak, Hujjatul Islam, Imam Gazali, postoje tri vrste posta. Prva vrsta posta jeste post masa. I najveći broj ljudi posti ovom vrstom posta. A to je odustanje, abstiniranje od tjelesnih užitaka. I kao kaže Badu Selef, jedan od Selefa, ehvenu sujami, terku šarabi o ta'am. Najlakši oblik i vid posta jeste abstiniranje od tjelesnih užitaka. Od te vrste posta, uglavnom, samo tijelo ima fajde, ima koristi. Zatim druga vrsta posta, kaže Imam Gazali, jeste ona vrsta posta kada čovjek posti i svim dijelovima svog tijela, i očima, i ušima, i svojim rukama i nogama. To znači da se čuva svega što je zabranjeno. U skladu sa onim hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, admanuli sitan admanalikumul dženne, rekao je poslanik alejhi selam, garantujte mi šest stvari, ja vama garantujem džennet. Dakle, iz ovih šest stvari koje ću spomenuti, vidimo dakle da se sve okreće opet oko duše, da je duša taj koja ona je kompresorom u čovjeku, ona čovjeka pokreće. Ona je bukvalno rečeno centar gdje se donose odluke. Nije razum koji je smješten u glavi. Allah Đelešanu kada govori o donošenju odluka Kur'anu, on kaže lehum qulubu la yafqahuna biha, imaju srca, ali ne razumiju. Dakle, ne razumiju srcima. Allah Đelešanu nam skreće pažnju, pozornost da čovjek razmišlja srcem, svojom dušom, jer je to osnova čovjeka. I ukoliko srce je i duša su slabi i ne mogu da narede razumu, a potom razum ne može da naredi dijelovima tijela, onda u čovjeku je ona animalna, životinska dimenzija koja tada upravlja čovjekom. Zato svi ibadeti, dakle, jačaju čovjekovo, posebno ramazanski post, jača čovjekovu dušu i čovjekovo srce, kako bi duša mogla i srce moglo da izdaje validna, ispravna naređenja razumu, a potom razum dijelovima tijela, i tako da se to manifestuje, očitava u čovjekovom životu i riječima i dijelima koja čovjek čini. Koliko god imao snage imanske, duhovne, srčane i te duše, Allah Đelešanu u Ramazanu čovjeku daje još više. Dakle, vidimo da je ključno da čovjek ojača svoju dušu. Jer da bi čovjek mogao da prihvati Kur'an, da prihvati sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, on mora imati jaku dušu koja će to da prihvati. To ne prihvata samo razum. Razum sluša, ali srce prihvata i daje narede. Zato u ovom hadisu kaže poslanik alejhi selam, u kontekstu druge vrste posta, da je potrebno postiti svim dijelovima tijela. Kaže poslanik alejhi selam, šest stvari mi garantujte, ja vama garantujem džennet. Ustuku idha hadathtum, budite iskreni kada govorite. Wa aufu idha wa'adtum, održavajte obećanja koje date. Wa'du idha tumintum, je emanet koji vam je povjeren,
ispunite adekvatno. Wahfizu furujakum, i čuvajte svoja stidna mjesta. Wagudu absarakum, ispuštite svoje poglede. Wakufu aidiakum, i ruke svoje povučite sebi. Dakle, iz ovog hadisa, kao i mnogi drugi hadisa iz ovog konteksta, vidimo da čovjek, da bi kontrolisao samog sebe, mora imati jake, visoke duhovno-moralne vrijednosti, mora imati jak iman. Zato ibadet tu, posebno ramazanski post koji čovjeka snaži i daje mu snagu jednostavno da ustraje na liniji Kur'ana i sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. A da bi zapravo čovjek u tome ustrajao, da bi uspio, on jednostavno mora imati ono kako islamsko lema kaže, mora imati tu personalizaciju Kur'ana. To znači da oni koji čitaju Kur'an, mi muslimani, vjernici koji čitamo Kur'an, mi moramo imati, dakle, taj izgrađen, istančan odnos personalnog ili personalizacije Kur'ana. To znači da kada čitamo Kur'an, da osjećamo da se Allah Dželešanu tog momenta meni, vama i svakom onome ko čita Kur'an obraća. Ukoliko nema takvog prisnog odnosa sa Kur'anom, onda Kur'an ne utiče, niti ni jedan bilo koji drugi oblik i vid ibadete ne utiče na čovjeka. Zašto se čovjek lijepo osjeća u prirodi? Zato što je jednostavno priroda onaka kakvom je Allah Dželešanu stvorio. Ona je netaknuta ljudskim šerom. Dakle, čovjek je nije iskvario. Kažu da su najveća djela i izumi upravo konstruisani i inovacije napravljene uglavnom u prirodi. Tamo gde čovjek nije mogao da pokvari ono što je Allah Dželešanu stvorio. A uglavnom pokvari onda kada čovjek nema taj personalni odnos sa Kur'anom, sa Allahom Dželešanu, da čita Kur'an kao da se njemu Allah Dželešanu tog momenta obraća i da njemu objavljuje Kur'an. Jer se Kur'an stalno objavlja. Onog momenta kada ga mi čitamo, on se nama objavljuje. I zato tako treba i da ga doživimo da bismo imali koristi od ibadeta koje činimo svih 12 mjeseci, posebno intenzivno u mjesecu Ramazanu, u toku posta, također posebno još intenzivnije u toku 27. noći o kojoj ćemo malo više sada govoriti, kada se čini ibadet, posebno također 10 posljednjih dana mjeseca Ramazana. Zato rekao, dakle, taj odnos prema Kur'anu je posebno važan, a od toga dolazi i svaki odnos prema ibadetu. Kako se obhodimo prema Kur'anu, tako ćemo se obhoditi prema ibadetu generalno sve će to na taj način, zavisno od toga, imati utjecaja na nas manje ili više, ili u potpunosti će imati ili ga u potpunosti i neće imati. Zato je važan, dakle, taj odnos prema Kur'anu, personalni odnos. I kažu da su, dakle, velika dostignuća ljudi uglavnom postignuta zato što su ljudi, čak kažu, razgovarali sa tom neživom prirodom. Da su imali takav prisan odnos i kažu da je ta neživa priroda razumila. A iako neživa priroda ne može govoriti. Ali to govori o tom jednom iskrenom odnosu. Oni koji su tragali za nekim izumom koje je Allah Dželešanu već prije toga stvorio, ali su ga oni samo pronašli. Dakle, oni ništa nisu novo inovirali. Allah Dželešanu stvorili. Oni su inovirali zapravo, ali otkrili ono što je Allah Dželešanu već stvorio u prirodu. Dakle, njihov odnos tako prisan prema nečemu. Zamislimo samo, recimo, muzičare. Kako oni formiraju izvanrednu muziku, onu koju je halal, da kažemo, koji melodiju, bez obzira, generalno govoreći. Dakle, postoje note, postoji jedan sistem razumijevanja među njima, kao što postoji sistem razumijevanja među fudbalerima, među sportistima, među bilo kojoj ljudima, bilo kojoj branši, bilo kojoj oblasti. Dakle, postoji jedan određeni sistem procedure da bi se došlo do nekog rezultata. I kako vidimo u dunjaluškim poslovima, kako ljudi sve to ispoštuju. Zna se u svim disciplinama sportskim šta je dozvoljeno, gde je faul, gde nije i tako dalje. I da bi se došlo do rezultata, da bi se postigao ovaj gol, rezultat, zgoditak, potrebno da se ispoštuje određene procedure, da se izbjegne protivnički igrač i tako dalje, da bi se došao ili u bilo koje drugo, dakle, kao što rekao, neko ko se bavi muzikom i tako dalje. Napominjem ovaj primjer zato što sam ga i jedne prilike pročitao u jednom od arapskih islamskih časopisa. Jedan islamski učenjak navodi taj primjer, kaže kako su muzičari posvećeni tome, oni kao da razgovaraju sa tom muzikom. A za razliku od toga, mi vjernici, mi smo pozvani da razgovaramo sa Allahom Dželešanom, da razgovaramo sa Kur'anom. Dakle, to navodim kao ilustraciju kako je neophodno da čovjek ima svoj prisan odnos sa Kur'anom, sa Allahom Dželešanom, kako bi ga Kur'an vodio. Jer ukoliko
se čovjek ne žali Kur'anu i ne razgovara sa Kur'anom, ali Kur'an mu neće dati odgovore. Samo kada se poželite Kur'anu, kada vam treba nešto, kada tražite od Allaha dželle šanuhu nešto, da se treba obratiti Allahu, Kur'anu, i Kur'an će vam dati odgovor iščitavajući ga. Kao što je odgovor dat mnogim onima koji su tragali za nekim izumima ovo dunjalučkim, pa su razgovarali, kažu, sa tim neživim elementima, neživom prirodom, pa su došli do toga rezultata. Zato je ibadet posebno ramazanski post, intenzivna škola Allaha dželle šanuhu koju svaki vjernik treba da upiše i da položi sa najvećom ocenom kod Allaha dželle šanuhu. To će zavisiti od stanja duša naših s kojim smo unišli ovaj Ramazan i koliko će ovaj ramazanski post uticati na nas, a to ćemo najbolje znati ukoliko poredimo stanje svojih duša sa prošlogodišnjim ramazanskim postom i vidjet ćemo da li smo ponavljali razred ili smo prešli drugi razred i kojom smo ocenom položili ovu školu ramazanskog posta. Hafize, večeras je noć Lejletul Kadr. Da li je poznato zašto je noć Lejletul Kadr bolja od 1000 mjeseci? Allah Dželešanuhu je objavio suru Kadr, tako je i nazvao, koja govori o vrijednosti, odabranosti ove noći kadarske. Naime, noć Kadra je noć koju je registrirao cijeli univerzu. Noć gdje je došlo do spajanja zemlje sa nebeskim sferama. Noć gdje je počelo otvaranje nebesa nad zemljom. Noć gdje se počeo stabilizirati program Kur'ana kojeg će živjeti ljudi, muslimani, do sudnjeg dana na zemlji. To je noć gdje su postavljeni principi, zakoni, pravila naše uzvišene vjere i pripremila vjernika za njegovo kompletno cijelo putovanje u toku njegovog života i svih muslimana do sudnjeg dana. Na samom početku sure Kadr uzvišeni kaže inna anzalna fi lejletil kadr, mi smo objavili Kur'an u noći kadarskoj. Zapravo ovim nas Allah dželešanu obavještava da je u noći kadarskoj počelo objavljivanje Kur'ana. Kako islamska ulema kaže da je Kur'an spušten na zemaljsko nebo, a onda je u toku naravno 23 godine koliko je trajala poslanička misija Kur'an postepeno sukcesivno objavljivan po potrebi. Dakle, Kur'an je počeo biti objavljivan u noći kadarskoj. Inna anzalna fi lejletil kadr wama adrake ma lejletul kadr. A šta ti znaš šta je noć lejletul kadr? Kaže Sufjan bin Ujejne, u Kur'anu se na nekoliko mjesta spominje wama adrak ili wama yudrik, što ima isto značenje. Razlika u tome samo što se koristi isti glagol u prošlom i sadašnjem vremenu. A u suri Kadr je rečeno voma edrak. Kaže Sufjan bin Ujejne, kada se god kaže voma edrak, to znači da je Allah dželešanuhu, šta ti znaš o nečemu, u ovom slučaju Lejletul Kadru, on kaže da u takvom slučaju Allah dželešanuhu je uvijek obavijestio Muhammed alejhiselam o tome što ga on pita. Dok je recimo voma yudrike le'alle sa'ata qarib, a u drugom mjestu, kada se isti glagol koristi u prezentu, šta ti znaš, možda je sudnji dan blizu. Dakle, sudnji dan ne zna poslanik alejhiselam, nije znao kada će, znao je da je to, da je on kao veliki predznak poslani, jer je pokazao je svojim prstom, rekao da je on kao sudnji dan, da su poslani, dakle, kao ova dva prsta, koliko je blizak, ali nije znao moment, jer sudnji dan kada će nastupiti taj moment zna jedin uzvišeni gospodar. Zato Sufjan ibn Ujejne kaže, kada se kaže voma edrake, znači poslanika je Allah dželešanu obavijestio. Zato u suri Al-Qadr, noć kadarska je, Allah dželešanu je obavijestio poslanika i rekao mu je šta je to, nije sačuvao, nije sakrio šta je to Lejletul Kadr. A osim toga, značajno je zašto je to baš u noći, zašto nije jeumul kadr, zašto nije dan kadarska, nego je noć kadarska, zašto je taj ibadet u noći, zašto nije u toku dana i zašto je upravo Kur'an objavljen u noći i zašto se od nas traži da mi dijemo noći. Odgovor je vrlo lah, jednostavan, zato što se duše mnogo ljepše osjećaju noću, zato što je čovjekovo srce i čovjek je pripremljeni za ibadet i lepše doživi ibadet u toku noći nego u toku dana. Wama adraka ma lejletul kadr, lejletul kadr khayrun min alfi shahr, kaže uzvišeni, noć kadarska je bolja od 1000 drugih mjeseci, bolja od 1000 drugih mjeseci ili od 30.000 drugih noći.
ili ukupno 83 godine ljudskog života. 83 godine ljudskog života je danas rijetkost da neko doživi. Allah najbolje zna. Ali vidimo kolika je blagodat koju Allah Đelešanu dao čovjeku. Stoji u jednoj predaji da je neki čovjek spomenuo poslaniku čovjeka koji je živio među Benu Israilima, koji je 1000 noći bdio u ibadetu, a danima se borio na Allahom Đelešanu u putu. Pa je poslanik zamolio Allah Đelešanu da da nešto vrijedno na istom nivou njegovom umetu, njegovim sledbenicima. Pa je Allah Đelešanu obavijestio Muhammeda al-Islama da je to Lejletul Kadr, pa mu je podario noć Lejletul Kadra. Da u jednoj noći zaradimo nešto što možemo zaraditi u 30.000 drugih noći ili 83 godine ljudskog života. To je noć kada bdiju meleki, kada je meleka više nego što je prašine ili pijeska svih pustinja na zemlji. U jednoj predaji koju prenosi Ibn Abbas stoji da te noći 70.000 meleka silazi, dolaze do Sidratul Muntaha i onda se raspoređuju kako je Allah Dželešanu rasporedio na određenim mjestima, odnosno na svakom mjestu, ne ostane ni jedno mjesto da oni ne dođu na to mjesto, a onda se te cijele noći, dakle, oni borave sa vjernicima, onda se potom vraćaju Allahu Dželešanu, dolaze do Sidratul Muntaha, do zemaljskog neba, kada će ih upitati stanovnici Sidratul Muntaha odakle dolazite, on će reći dolazimo od robova, jer nas je Allah Dželešanu poslao i njima je svima oprostio. Dakle, vidimo kolika je ta blagodat Allahu Dželešanu, kolika je to ljubav Allahu Dželešanu prema čovjeku. Kada nekog voli, on mu podari, kupuje najljepše poklone. Podari mu nešto što je bilo da je ljubav supruga prema supruzi ili supruge prema suprugu, drugova, prijatelja koji se u ime Allah Dželešanu druže, vole i poštuju, kao što je to tradicija naša u islamu, tahadu, tahabu, kako kaže poslanik, međusobno darivajte poklone pa ćete se voljeti međusobno. Vidimo, dakle, kada čovjek nekog voli, on nastoji da mu ugodi, nastoji da ga ne uredi, da ga poštoji i tako dalje. Želi mu sve najbolje, ono što želi sebi više od toga. Ali je svaki ljudski oblik ljubavi je i poštovanje je na mnogo, mnogo nižem nivou od ljubavi i želje Allah Dželešanu da učini dobro vjernicima. To što je Allah Dželešanu propisao njemu nije bilo potrebno. To je potrebno nama, ali nam govori o njegovoj velikoj ljubavi. Mi znamo da je poslanik al-Islam rekao da je ljubav, da je Allah Dželešanu prema vjernicima veća od ljubavi i samilosti majke prema svom djetetu, koja ga ne bi bacila nikada u vatru. Ali i kada majka nekada ukori svoje dijete, ako ga malo i ošine, to nije iz toga što ga mrzi, nego zato što ga voli. Zato Allah Dželešanu nam daje sve, daje nam blagodati, zato što nas on voli. To je nešto što čovjek treba da osjeti i o čemu treba vjernik musliman da razmišlja intenzivno, da je Allah Dželešanu čak najbanalniji primjer, propisao nam je abdest prije namaza. Abdest znači korištenje, konzumiranje vode da operemo određene dijelove tijela kako bismo na taj način mogli da obavimo namaz. Allahu Dželešanu ništa nije potrebno da uzmemo vode i da operemo svoje lice. Njemu nije potrebno da uzmemo vode i da operemo ruke, svoje noge. Kad pogledamo, to je nevažno. Ali Allah Dželešanu nas zato mnogo struko nagrađuje. U mjesecu Ramazanu do 700 puta i više onome kome on želi da poveća. A šta je sa drugim ibadetima? Šta je sa posljednim ibadetima u ovoj kadarskoj noći? Zamislimo kolika je to samilost i milost Allah Dželešanu kada nas on nagrađuje za nešto što za nas izgleda tako jednostavno. Da uzmemo abdest, da obavimo namaz. Ali to Allah Dželešanu u konačnici ništa nije potrebno. Sve to radi nas. A radi tog abdesta, poslanik alejhiselam će nas na sudnjem danu prepoznati po biljegu koji će biti na našem čelu kao rezultat uzimanja abdesta. I poslanik, dakle, nas kao umet Muhammeda alejhiselama i poslanik, one koji bude prepoznao, koji bude imali taj nur na svom čelu, poslanik će ih i svoje ruke napojiti na izvoru, na svom haudu koji se zove Kevser. Dakle, vidimo koliko je to blagodat i milost Allah Dželešanu. Čime smo mi to zaslužili? Allah Dželešanu mogao da nas učini da ne živimo mi na ovom dunjaluku, da neko bude drugi umjesto nas, ali upravo želeo da ja, vi, oni koji jesu na zemlji, da mi obitavamo, da mi funkcionišemo, da egzistiramo i da činimo dobro kako bi nas on uzvišeni nagradio, činimo dobro
zato što to nama koristi, a ne zato što to Allahu Dželešanu koristi. Allah je uspostavio određeni red na zemlji i uvijek će biti oni koji će ga činiti. Na nama je da budemo od onih koji će činiti taj red na zemlji. To možemo ukoliko budemo u kontaktu personalno sa njime, a on nam propisuje ibadete noć kadarsku koja je bolja od hiljadu drugih noći. Selamun hiya hatta matla'il fajr, posljednji ajet u ovoj suri u kojoj uzvišeni kaže da je ona selam, da je ona spokoj, mir dok do zore. Po jednom mišljenju selam, naravno ona je zbog toga što je tu velika koncentracija meleka. Naravno, najveća koncentracija meleka jeste kod Kabe u Mekke, ali dakle na svakom mjestu te noći je velika koncentracija meleka. Po jednom mišljenju ona je spas sve do zore, kažu da je ona spas od prisustva šeitanskog, odnosno da tu noć šeitani ne prisustvuju, da oni prosto ne egzistiraju, ne postoje tu noć, zato što su tu meleke, gdje su meleke tu nema šeitana. Dakle, suma sumarum, noć kadarska je najbolja noć, kako to uzvišeni kaže, koju vjernik mora da provede u ibadetu Allahu Dželešanuhu. Naravno, kada će biti ta kadarska noć, mi vjerujemo da je to 27. da je to večerašnja noć, ali postoje tu određene predaje, naravno, ne postoje nikakve kontradiktornosti. Suština u tome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da vjernici budu tih posljednjih 10 dana intenzivno u ibadetu i da tragaju za njom. U jednoj predaji stoji da je čak poslanik ali sam izašao da kaže ashabima koja je to noć direktno, ali je na ulici zatekao dvojicu ashaba koji su se nešto posvađala, koje su nešto zamjerili, kaže da je zbog toga podignuto znanje o tome kada je noć kadarska. Poslanik je rekao, izašao da vam kažem, ali je to znanje podignuto od mene kada sam video da se prepirete, pa je tražite, on kaže 25. 27. 29. noći. U drugim hadisima stoji da je poslanik ali selam bodrio ashabe da traže u kompletnoj zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. Recimo imam Šafija kaže da je noć kadarska 21. noći. Recimo Ibn Abbas kaže da je 27. On, zanimljivo o njegovo računanje, on kaže da je riječ Lejtul Qadr ima 9 slova i da se 3 puta spominje u suri Qadr. Pa je on to množio 9 puta 3 i izračunaje da je to 27. I kaže, po toj logici bi trebalo 27. noć. Imam Nevevi kaže da nema kontradiktornosti između toga da li je 25. 7. 29. ili neke druge neparne noći. Već ona može varirati od godine do godine, ali je najvjerojatnije da je ona 27. noć. Stoji da je Ebu Zer također rekao Ubej bin Ka'bu, otkud ti znaš kada je ta noć 27. noći? Rekao je zato što mi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio. A onda mu on kaže i Ibn Mesud, Abdullah bin Mesud je znao da je ta noć 27. noć, ali je to prešutio da se ne biste oslonili samo da činite ibadet u 27. noć. Nego je, kaže Ibn Mesud, to sakrio, prešutio vam da budete intenzivni ibadet u posljednjih 10 dana. Ali dakle, mi je tragamo zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana intenzivnijim neparnim noćima, a posebno večeras 27. noć mjesec Ramazana, i tragamo za tim blagodatima koje Allah Dželešanu propisao i podario vjernicima, i nadamo se da će ona biti večeras, i večeras ćemo ako Bog da zajedno klanjati, iako smo ovih zadnjih 10 dana klanjali noćni namaz. Dakle, Lejletul Kadr je noć koju vjernik treba da probdi u ibadetu Allahu Dželešanu, čineći seždu njemu, ruku, učeći Kur'an, doneseći selavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potom čineći dovu Allahu Dželešanu da popravi njegovo stanje, njegove porodice, muslimana, cijelog umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prije nego nastavimo da razgovaramo o noći kadra, idemo na jednu kratku pauzu. Slušamo Ilahi. Sending me you, my love. You found your home, it's here.
I'm here with you. Now let me let you know. You've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Oh, now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. I strongly feel love, and I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, in my heart. Evo nas nazad u studio. Za one koji su se kasnije uključili, moj gost večeras, dekan Fakulteta za islamske studije, Hafiz dr. Almir Pramenković. Profesore Premenkoviću, pošto je ovo noć u kojoj je Kur'an objavljen, kako ste i sami kazali, kako je poslanik alejhi selam bodrio svoje ashabe da ibadete i da uče Kur'an u ovoj noći? Dakle, Kur'an je, njegovo objavljenje počelo u ovoj blagoslovljenoj noći, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mnogim hadisima bodrio ashabe da uče Kur'an i ovoj noći, ali i van ove noći, u toku preostalih dana Ramazana i u toku preostalih 11 mjeseci u toku godine, ne bi li Kur'an bio dakle svjetlo, njihova osnovna inspiracija organizacije njihovog života, svjetlo njihova vodilja, ono što Kur'an u osnovi i zbog čega je i objavljen i poslan muslimanima. Jer svaki vjernik prema Kur'anu se mora obhoditi kao prema mapi. Ako želimo da pronađemo pravi put u svom životu, koliko želimo da svaki dio svog života uskladimo prema Kur'anu i sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi moramo iščitavati tu mapu. Čovjek koji putuje svijetom, a ne gleda
a mapu, takav čovjek je zalutao, takav čovjek je dalle tariq, odnosno dalle sebil, on se zagubio, on ne zna gdje se nalazi. Zapravo takvom nije ni važno i on ne zna da li je pošao nekuda ili je od nekud došao. Gdje god da se nalazi, on je poput malenog broda na uzburkanom moru. Talasi mora se igraju sa njim onako dunjalučki, onako kako oni žele sa njim. Zato vjernik je onaj vjernik koji koristi mapu koju mu je Allah Dželešanu poslao. Allahu Dželešanu mapa koju nam je poslao jeste Kur'an. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastojao da usadi, da proizvede i da odgoji ashabe takve koji će imati veliku ljubav prema Kur'anu. Zato je su sledbenici umeta Muhammed a.s. sledbenici Kur'ana, oni koji vole Kur'an. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bodrio ashabe mnogim svojim hadisima, želeći da budu Kur'anom u kontaktu sa Allahom dželešanom. Zato je rekao inna ladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kal-bayt al-kharib. Onaj koji u sebi ništa nije memorisao od Kur'ana, koji ništa ne zna, je poput jedne provalije. Aludirajući na taj način da čovjek koji ne zna od Kur'ana ništa, da je to alarmantno stanje, da takav mora se posvetiti Kur'anu, jer u suprotnom on postoji bojazan da se prekine nit, posljednja nit između njega i gospodara Allaha Dželešanu. Dakle, da zagubi onu mapu i da se izgubi na ovom dunjaluku bez mape. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao i uqalu li sahibi al-Qur'ani iqra wartaqi, da će se na sudnjem danu reći učaču Kur'ana, uči i penji se. Fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin taqrawa, jer tvoje mjesto prebivalište biće tamo gdje proučiš posljednji kuranski ajet. Znamo da u dženetu postoji nekoliko nivoa u skladu sa hadisima, nekoliko nivoa ili spratova. U jednom hadisu Aisha kaže da u dženetu postoji nivo koliko ima kuranskih ajeta. U drugim hadisima stoji da ima stotinu spratova i da razlike između prvog i drugog jeste koliko odavde do nebesa, a da će najsiromašniji čovjek na prvom spratu dženeta imati bogatstvo 7 najbogatijih ljudi na dunjaluku. Vidimo kolika je to blagodat koju zarade oni koji uče Kur'an i koji se druže sa Kur'anom i koji žive islam. Zatim u drugom hadisu poslanik alejhiselam kaže iqra al-Qur'ana fa inna Allah la yu'adibu qalban wa 'ala al-Qur'an, učite Kur'an jer doista uzvišeni neće kazniti srce koje je ne samo upamtilo Kur'an, već je poslanik rekao wa 'ala al-Qur'an, to znači da onaj koji ga usvoji memorisao, ali isto tako živi po tome. Jednostavno osoba čiji je svaki dio tijela, svako tkivo, svaka ćelija živi sa Kur'anom, odiše Kur'anom. Fa in hada al-Qur'an ma'dabatullah, kaže poslanik, doista ovaj Kur'an je Allahovo stječište, njegovo zaštita. Fa man dakhala fihi fa huwa amin, ko uniđe u to sklonište, on je siguran. Wa man ahabba al-Qur'an falyabshir, a onaj, kaže poslanik, ko voli Kur'an, neka se raduje ovim blagodatima dženetskim koje je Allah dželešanu pripremio za vjernike, kao što spomenuli smo da je najsiromašniji čovjek u posljednjem katu dženeta onaj koji će imati bogatstvo 7 najbogatijih ljudi na dunjaluku. U tom hadisu stoji da će mu Allah dželešanu reći jesi li zadovoljan, on će reći gospodaru kako da ne budem, pa će mu Allah povećavati, evo ti još ovoliko dok ne naraste toliko bogatstvo, i na kraju će mu najbolja nagrada biti da gleda u lice gospodara svjetova. Zatim kaže Abdullah bin Mesud, kaže, traži svoje srce u tri stvari ili u tri momenta. U toku učenja Kur'ana, u toku zikra, i u toku boravka na mjestima gdje se izučava nauka. Pa ukoliko ne nađeš svoje srce na tim mjestima, kaže, onda ti srce i nemaš. Onda se uplaši za svoje stanje. Zato je ovo izuzetno alarmantno. Ukoliko čovjek, je vrlo interesantno da ukoliko čovjek, da sami sebe zapitamo kakav je naš odnos prema Kur'anu, da li nalazimo naše srce u Kur'anu, na mjestima gdje se traži nauka i u zikru. Ukoliko ne postoji, ne osjećamo svoje srce da ono postoji u tim tri momentima, onda se moramo zapitati za svoje stanje. Dakle, i ashabi su kao podučeni od poslanika imali tako istančan odnos prema Kur'anu i voljeli Kur'an i stalno ga učili. Zato je Amr bin As rekao,
من قرأ القرآن فكأنما أدرك النبوة. Onaj koji čita Kur'an, koji ga uči je kao da je dostigao stepeni nivo vjerovjesništva. Ila annahu la yuha ilay, osim što se Kur'an njemu direktno ne objavljen, nego je on objavljen Muhammedu alejselamu. Dakle, kolika vrijednost Kur'ana. Također stoji u hadisu u jednoj predaji da je Abdul Humeid bin Al-Himani upitao Sufjana Sevrija ko je bolji, onaj koji se bori na Allahom putu ili onaj koji uči Kur'an. Pa mu je Sufjana Sevrija rekao, bolji je onaj koji uči Kur'an. Zato što je poslanik rekao, hajru ku men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, najbolji među vama. Dakle, poslanik a.s. ovdje govori generalno, obuhvata kompletno, najbolji među vama su oni koji uče Kur'an i druge Kur'anu podučavaju. Dakle, na taj način poslanik postrekava, bodri svoje sledbenike muslimane da uče Kur'an, da Kur'anom podučavaju svoju djecu, svoje učenike, muslimane generalno sve, jer Allah dž.šanu najviše voli one koji uče Kur'an. Također, znamo da su i generacije posle ashaba bili prve žene Kur'anu. Kažu za Ebu Hanifu da je svake noći u toku Ramazana učio cijeli, kompletan Kur'an. Na namazu mnogi su proučili među ashabima i tabinima, kasnim generacijama, kompletan cijeli Kur'an. Takvih vjernika je i kasnije bilo. Dakle, vidimo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim hadisima utkao i u mentalni sklop i u srca vjernika duboku sadio tu ljubav prema Allahu džellešanu, prije svega prema Kur'anu. Onda, dakle, onaj koji ima ljubav prema Allahu džellešanu, ima ljubav prema Kur'anu, jer onaj kome je neko poslao pismo, kao što kažu prve generacije, mi smo se prema Kur'anu ophodili kao kada bi nam neko, ko nam je mnogo drag, poslao pismo. I to pismo bismo čuvali na najljepšem mjestu i stalno bi ga otvorili da čitamo, jer poruke od osobe koju najviše volimo, koja nas najviše voli, piše nam samo što je najljepše. I kaže, tako se mi ophodimo prema Kur'anu. To pismo koje nam je, tu mapu koju nam Allah dž.šanuhu poslao, stalno je čuvamo sa sobom i stalno je otvaramo i stalno je čitamo i nikad ne može da nam dosadi. Zato u jednom hadisu stoji da la yakhlu qan kathrati rad, da Kur'an ne može da se pohaba, da njegova značenja ostaraju, da budu prevaziđena. Kur'an je uvijek in, on je uvijek modern, Kur'an je uvijek u trendu, bez obzira na sve tendencije danas koje postoje. Dakle, one sve dolaze od čovjeka, a čovjek je slabašno, nesavršeno biće, a Kur'an je Allahu dželšanuhu dijelo, njegova riječ od onoga koji je savršen, pa je Kur'an savršen, u kome ne postoje nikakve kontradiktornosti, i zato je poslanik alejhiselam razvio veliku ljubav među svim muslimanima prema Kur'anu, i zato je poruka Ramazana i poruka ove noći kadarske da stalno budemo sa Kur'anom, stalno ibadetu, jer tada su meleki u velikom broju prisutni. Koje aktivnosti djeluju u okviru mešihata tokom ovih posljednjih noći Ramazana? U toku mjeseca Ramazana, posebno ovih posljednjih 10 dana, aktivnosti su mnogobrojne. Njih ne možemo pobrojati u nekoliko minuta ili u jednoj emisiji, ali ću se ja fokusirati na samo neki manji dio aktivnosti koje se sprovode u toku Ramazana. Ono što je posebno, dakle, u tom ibadetskom smislu značajno spomenuto, jesu mukabele i teravije koje se klanjaju sa hatmom. Prva mukabela u Arab džamiji prije podne namaza, druga u Paričkoj džamiji posle ikindije, i onda teravih namaz sa hatmom u Altun Alem džamiji, koju smo ovog Ramazana i koju još nekoliko dana preostalih Ramazana obavljamo zajedno, ja zajedno sa Hafizom Irfanom Malićem, mladim Hafizom Amarom Uderizovićem i sa još par polaznika škole Kur'ana koji nam pripomažu u onim dijelovima, džuzovima koje su naučili na pamet. S druge strane, velike posjete džematima i tako dalje u južnom i sjevernom Sandžaku, festival islam i tako dalje, ali ono što je večeras posebno, indikativno posebno, zanimljivo, interesantno jeste je noćni namaz na gradskom trgu Gazi, trgu Isabega Ishakovića, koji će se večeras, ako Bog da, obaviti kao što i prošle godine bio u jedan iza ponoći. Zato obavještavam sve muslimane, vjernike,
koji su dolazili do sada na noćne namaze, kao i one koji nisu dolazili, već će doći samo večeras da dođu u 1 sat iza ponoći na gradskom trgu Isa Beg Ishakovića da zajedno obavimo noćni namaz, potvrđujući našu opredijeljenost Allahu Dželešanuhu. Jer ovdje spomenuo samo vrlo je zanimljivo riječ šehadet, koju često svakodnevno musliman izgovara. To je formula, to je maksima kojom svjedočimo, manifestujemo svoju vjeru i pripadništvo islamu i pokornost uzvišenom Allahu Dželešanu. Dakle, riječ šehadet ili kada kažemo ašhedu en la ilaha illallah, ašhedu en Muhammeden abduhu wa rasulu, svjedočim da je Allah gospodar, da je samo Allah Bog i da je Muhammed ali sam njegov rob i njegov poslanik. Dakle, riječ ešhedu se koristi u tom lingvističkom jezičkom smislu za nešto kada svjedočite. Dakle, svjedokom ste onda kada nešto vidite. Zato je šahidu ajan, onaj koji je sudionik nečega bio, koji je dakle fizički bio prisutan kada se nešto desilo. Dakle, mi svjedočimo. Dakle, isti glagol koristimo. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha, da je Muhammed ali sam njegov rob i poslanik. Dakle, na tom nivou, do te mjere da smo ubijeđeni kao da gospodara svoga vidimo. Dakle, svojim imanom, a taj iman postoji onda kada smo njemu u ibadetu. Zato je, dakle, kompletan sav ibadet koji večerašnja noć i ibadeti koje ćemo večeras učiniti upravo su sve s ciljem jačanja čovjekove duše i njegovog srca, jer znamo da je Allah Dželešanuhu se u Kur'anu nekoliko puta zakleo nebesima, zemljom, danima, noćima, i tako dalje, a potom rekao uspio je onaj ko očisti dušu, a propao onaj koji je uprlja. A duše se, kako kaže poslanik alejhi selam, i srca hrđaju kao što sve hrđa, a se one čiste istigfarom i pokornošću Allahu Dželešanu. Zato je ovo večerašnja noć, kao što je cijel Ramazan bio, prilika posebna da se vratimo Allahu Dželešanuhu, da zatražimo oprost od Allahu Dželešanuhu za nas, za naše porodice, za sve muslimane, da nam da beričeta, da nam da blagodati u našem životu, ali da nas ne uskrati beričeta, jer beričet je ono što je suštinsko u svemu. Količina nije tolika važna. Čovjek može imati mnogo manje količinski, ali mnogo više vidjeti hajra tome nego neko koji ima mnogo više količinski, ali manje više vidi hajra tome, zato što je beričet u tome. Zato mi molimo Allah Dželešanuhu da nam podari beričet u svemu onome što nam je podario, u nama samima, našim porodicama i svemu ostalom. Molim njega uzvišenom da nam da snage, da istrajemo njemu u pokornosti, da ovu večerašnju noć probdijemo njemu u pokornosti, da podari svim muslimanima Novog Pazara, kao i onima koji će doći iz drugih gradova, cijelog Sandžaka i svim muslimanima, umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da podari svako dobro, da nam oprosti nama, našim umrlim, izliječi naše bolesne, da nam bude milostiv na obećenom danu i da nas, inša Allah, svi uvede u hladove dženevskih baši, društvo Allahih poslanika, šehida, svih iskrenih i dobrih ljudi, u hasuna ulejke refika, a divno li je to društvo. Amin, ja rabu, inša Allah. Hafize, ovo je posljednja epizoda Mirđana koja je posvećena Ramazanu. Šta biste kratko poručili mojim gledalcima? Sigurno je u toku ove emisije puno poruka poslato iz ovog studija. Poruka muslimanima vjernicima je da se što više druže sa Kur'anom, da koliko su u podmaklim godinama, da to ne bude prepreka da uče Kur'an, da se vrate Kur'anu i da čitaju Kur'an, jako prakticiraju vjeru. Dakle, jako su muslimani, obavljaju namaz i ostalo, da se vrate Kur'an, da nema prepreke u učenju Kur'ana, i ne samo učenju harfova, nego memorisanju Kur'ana na pamet. Ja govorim o hivzu, dakle o čitanju, učenju Kur'ana na pamet, jer su slučajevi ne samo među prvim generacijama, nego i u generacijama našim, u našem bližem ili širem okruženju zabilježeni da su ljudi preko 40 godina imali, da su u 50. godini, ali da su tada učili Kur'an na pamet i postali hafizi. Ukoliko je za neke to poteško, da ne zaborave da to nadomijeste za svoju djecu i da svoju djecu pošalju tamo gdje će, u školu Kur'ana, gdje će učiti Kur'an, gdje će naučiti Kur'an, jer umet Muhammeda alejhi selama jeste umet Kur'ana i to je najveća stvar koju vjernik mora nositi duboko u svom srcu. Zato moja poruka bila i u tom tonu. Vratimo se Kur'anu, učimo Kur'an na pamet, učimo svoju djecu i Allah Dželešanuhu će nam podariti ono što je najbolje, jer samo onaj koji je sa Kur'anom, on može biti sačuvan i očekivati dobro i ovog i onog svijeta.
Hvala vam puno, da vas Allah nagradi što ste bili moj gost. Hvala vam puno i vas. Dragi moji, bio je to Hafiz Almir Premenković. Budite uz emisiju Merđani na sam Bajram, gde vas očekuju specijalni gosti, a i sandžački horovi. Gledajte televiziju Sandžak. Do sljedećeg viđenja. Esselamu alaikum. Thank you.